Srpski krivak je dobrovoljno, nevladino, nepolitičko i neprofitno udruženje slobodoumnih, uglednih i uspešnih ljudi koji deluje pod geslom Misli srpski, delaj svetski. Osnivačka skupština održana je 6. juna 2010. godine u Selevcu, na njivi Dragoslava Lazića zasajanoj naročitom sortom domaćeg belog kukuruza, srpskim krivakom. Ciljevi udruženja su afirmacija vrhunskih dostignuća Srba u matici i rasejanju i prijatelja Srbije u kulturi, nauci, umetnosti, sportu, novinarstvu, privredi i poljoprivredi. Čuvanje i afirmacija tradicionalnih kulturnih vrednosti i običaja našeg naroda. Najznačajniji događaj jeste dodela godišnjih nagrada Srpski krivak za naročita ostvarenja. Srpski krivak je beli kukuruz iz sorte tvrdunca. Pretežno se koristi za ljudsku ishranu. Izuzetnog je ukusa zbog čega se održao do današnjeg dana, uprkos brojnim hibridima. Klip je dugačak do 30 cm, često je blago zakrivljen sa nepravilnih 8 redaka zrnevlja, pa je u narodu poznati kao smak. Svake godine udruženje organizuje i učestvuje u brojnim naučnim, stručnim, kulturnim, sportskim, medijskim i dobrotvornim zbivanjima. U toku 2019. godine realizovane su mnogobrojne aktivnosti članova udruženja, od kojih izdvajamo predavanje Aleksandra Kavčića, Siniše Borovića, Božidara Radenkovića, Stanislava Caneta Pejovića, Obrada Zelića, Miloja Rakočevića, Petra Kočovića i Nedeljka Todorovića. Izložba Sutjeska profesora Miodraga Živkovića u galeriji 73. Otkriven spomenik Vitaliju Čurkinu u Marinkinu, delo Dragana Radenovića. Organizovan datum 2019. Serijal profesora doktora Petra Kočovića o Mihajlu Pupinu. Obeleženo 850. izdanje emisije Kvadratura kruga u 18. godini emitovanja. Obeleženo 99 godina Sportskog društva Ratnički. Izložbe slika Dragana Stojkova, izložbe fotografija Aleksandra Cvetanovića. Književne večeri Laure Barne. Promocija knjiga Laure Barne, Nade Kostić. Objavljeno više tekstova Radmila Rončevića, Svetlane Stevović, Vere Milanković, Dragana Radenovića i Obrada Zelića. Održan Srpsko-kineski samit klima 2019. i Kongres za grejanje, hlađenje i klimatizaciju. Organizovan naučni skup o zadrugama i seoskoj samoupravi u Srbiji. Koncert dueta Ljeviška na festivalu u Finskoj. Koncerti Nikoline Nike Kovačević, Slavka Nikolića, Vere Milanković, Đorđa Čavića, ansambla Ratislav Blagojević i hora Gledanice. Održan je Vitez Fest. Održano više predavanja u tajnom začinu. Više krivačana učestvovalo je na forumu Razvoj karijere u 21. veku, kao i na forumu Moju zemlju, srce bira. Održana je godišnja prezentacija Muzeja Žeravica. Organizacija aktivnosti u saradnji sa udruženjem Prijatelji srpske kulture. Skup povodom sećanja na NATO agresiju. Tribina Srpski put do slobode i istine 19. i 21. vek. Predstavljanje izložbe i knjige o generalu Dušanu Dodiću. Koncert u čast srpskom Stradivariusu. Organizacija aktivnosti u saradnji sa udruženjima SAPO i Živimo zdravije. Održan internacionalni plesni festival Ples i muzika za sve sa preko 1500 učesnika. Organizovana je tribina Fizička aktivnost u 21. veku. Dragan Radenović pobedio na konkursu za izradu skulpture Baja Pivljanina u Plužanima. Brojni članci u novinama, gostovanje u radio i televizijskim emisijama. Članak Žana Kristofera Buissona objavljen je u Figarou. Brojne aktivnosti Nevene Šarčević, organizovan festival italijansko-srpskog filma. Predstava Mileva Marić-Einstein i Jelene Mile. Predstavljanje prvog štampanog broja obnovljenog časopisa Galaksija. Obeleženo 40 godina naučnog rada Veljka Milutinovića. Miroslav Lazanski izabran za ambasadora Srbije u Rusiji. Održano Evropsko veče u Beogradu, organizovani dani Nipona,
Nagrada grada Beograda dodeljena Milanu Raspopoviću. Nagrada Matematičkog instituta SANU Srđanu Ognjanoviću za doprinos razvoju Matematičke gimnazije. Zlatna značka Slavku Nikoliću. Profesor dr. Aleksandar Cvetanović putem web sajta Srpskog krivaka poklonio je članovima i prijateljima udruženja brojne zbirke svojih autorskih fotografija. Organizovana je proslava povodom Dana Srpsko-ruskog bratstva. Organizovana je 9. godišnja skupština Udruženja Srpski krivak u Rumi.